Dobro, idemo dalje sa zadacima. Znači, sada imamo sljedeću situaciju. Ovdje imamo fiksiran oslonac, a ovo što vidite zelenim, to je štap. Ili ti neko kruto telo, znači ono, greda može biti iskrivljena. I sad na tu gredu deluju četiri sile. F1 ovako, F2 tu ovako, F3 ovako, F4 ovako prema dole. Ovdje imamo nagib od 30 stepeni. Ova dužina odavde je 2 metra, ova dužina je 2 metra, ovo je 3 metra, a u odnosu na horizontalu zaklapa oko 30 stepeni. Treba u odnosu na tačku M0 izračunati koliko je moment sile. Znači M0 jednako je upitnik. I onda u prethodnom zadatku rekli smo, znači da možemo napisati to na sljedeći način. Sve sile koje imaju tendenciju da mi rotiraju ovu tačku u odnosu na obrnut smer kazaljke na satu, uzimat ću sa plus i onda pišemo zbir svih sila M0. E sad, znači prvo, kod ovih zadataka najbolje je da tražimo krak. Vidimo, znači, gledamo F1, kako on meni rotira, ovaj, vidim odavde do ovde mi je H1 i zaklapa ugao od 90 stepeni sa krakom, znači, to je ok, ali gledajući F1, on će, znači staje ovako palac i onda vidim, on će imati želju da mi okrene ovu gredu oko M0, ali u smjeru kazaljke na satu. Što zapravo znači ako sam stavio ovako da je ovo plus, onda moram pisati minus F1 puta H1, jer on ima tendenciju da mi rotira gredu, to jeste šta, u smjeru kazaljke na satu. I onda to je jednako minus F1 A1. Da li F2 stvara moment sile u odnosu na ovu tačku? Ne. Zato što vektor položaja bi gledao iz ove tačke tu u ovom smjeru i onda ugao je 0 stepenja, sinusa 0 je 0. Znači ovaj F2 nema tendenciju da mi rotira, to je pravi moment sile oko tačke 0. Znači ako imate neku silu koja, čija napadna linija, znači napadna linija bi prolazi kroz tu tačku, ovo je u odnosu na koju želite da izračunate moment sile. Ako njegova napadna linija prolazi 0, onda ne stvara moment sile. E sad, F3, njegova napadna linija izgleda ovako. I sad tražimo gdje bi bio krak po toj liniji, znači gdje je najmanje rastojanje u odnosu na tačku 0, to je ovo rastojanje tu, znači odavde do ovde, znači možemo, znači F3, ovo je napadna linija, ovo je H, znači ugao je između 95, znači faktički mi treba ova dužina, a ta dužina, znači kada gledam ovo i ovoj 30 stepeni, mi je jednaka ovoj dužini, znači ovo H3, H3, je isto kao i ovo H3, i ovdje je pravo ugao. Vidim ovako je horizontala, a ovdje je vertikala. I vidim da imam pravo ugli trougao, gdje 3 metra je hipotenuza. E sad, a ovo je ugao je 30 stepeni. Znači, sinus od 30 stepeni, posmatrajući ovaj trougao, je H3, to je nasporna kateta, podeljeno sa 3. I onda dobijete da je H3 jednako 3 sinus od 30 stepeni. Znači to će nam trebati. Ali, znači ova sila F3, vidim, znači ako stavim M0, mi sad, vidim da ima želju da mi rotira ovu gredu u obrnutom smjeru kazaljke na satu. Tako da pišem plus F3, H3, plus F3, H3. A F4, njegova napadna linija je ovako vertikalno. I onda, u odnosu na tačku 0, ovdje pravi ugao od 90 stepeni njegovog kraka. Znači, praktički mi treba ova dužina. Ovdje imam 4 metra, treba mi ovo. Ovo ću staviti da je x. Ali, znači, sada gledam ovaj pravougli trougao. Ako uzmem kosinus od 30 stepeni,
To je jednako ova x podeljeno sa hipotenuzom, jer nalegla, znači ovo sam obeležio da je stranica x. Znači to je x kroz 3 i onda dobijete da je x jednako 3 kosinus od 30 stepeni, a onda ova dužina odavde do ovde, znači h4, će biti ovih 4 metra plus ovaj x, znači 4 plus x. Ali ova sila, F4, ima tendenciju da mi rotira štap u odnosu na tačku 0 u smeru kazaljke na satu. Vidite, u smeru kazaljke na satu. Tako da moram pisati minus F4, H4. Minus F4, H4. I onda, to je dalje jednako, ali da izračunamo onda H3. 3 puta sinus od 30 je 1,5 metara, jer sinus od 30 je 1,5, H4 je 4 plus 3 kosinus od 30 i H1 imam, to je 2. E sad, F1 je 50, znači piše minus 50 puta H1, to je 2 metra, znači minus 50 puta 2. F2 smo rekli da ne stvara moment sile u odnosu na tačku 0, znači mislim da i posle će vidjeti ako deluje da sila ne rotira oko tačke 0. Onda F3 je 20, pišem plus 20, a H3 smo dobili da je 1,5, znači puta 1,5. I imam minus 40, a H4, 4 plus 3 kosinus od 30. 4 plus 3 kosinus od 30. Ovo je minus 100, ovo je plus 30, a ovo ću izračunati s kalkulatorom. Znači prvo idem 3 kosinus 30, 3 kosinus od 30 je 2,598, plus 4 puta minus 40, dobijete, kad rešite ovo zagradu, minus 263,92. Minus 263,92. Zdva, ovo je minus 70 i ovo ćete dobiti da je minus 300, minus 70, minus 333,92 newton metara. Dobro, šta ovo znači? Znači da smo dobili negativnu vrednost, što zapravo znači da generalno moment sile na onu tačku će delovati da želi da rotira telo u smeru kazaljke na satu. Tako da vi možete dole napisati M0 je 333,92 Nm, ali, znači kažem, želi da ga rotira u smeru kazaljke na satu. Znači to je jako bitno da znate. Znači, imat ove četiri sile, kada se to sabere, momenti njihovi u odnosu na tačku 0, kad se sabere, dobije se ova vrednost, znači to želi da ga rotira u ovom smeru kazaljke na satu. Hvala što ste gledali, vidimo se u sledećem zadatku.